Bera ibn Azib radijallahu anhu pripovijeda: Kada bi Resulullah sallallahu alejhi ve selleme legao u postelju, legao bi na desnu stranu i proučio: Gospodaru moj, tebi se predajem, tebi okrećem svoje lice, tebi prepuštam svoju sudbinu, od tebe traži pomoć i zaštitu. Iz žudnje i strahopoštovanja prema tebi nema utočišta ni spasa od tebe mimo tebe. Vjerujem u knjigu koju si objavio i u vjerovjesnika kojeg si poslao. Prenosi se da je Huzejfe radijallahu anhu rekao: Kada bi Resulullah sallallahu alejhi ve selleme legao u postelju, stavio bi desnu ruku ispod obraza i rekao: Bože moj, sa tvojim imenom živim. A kada bi se probudio, rekao bi: Hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio, nakon sna, i njemu ćemo se ponovo vratiti. Ebu Hurejre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: Ko sjedne na neko mjesto i ne spomene na njemu uzvišenog Allaha, zaslužio je njegovu kaznu. Ako legne na neko mjesto, to jest u postelju, i ne spomene uzvišenog Allaha, također je zaslužio njegovu kaznu. Dozvoljeno je ležati na leđima, prebacivši nogu preko noge, ako nema bojazni od otkrivanja stidnog mjesta, kao što je dozvoljeno sjediti prekrštenih i podvijenih nogu. Abdullah ibn Jezid radijallahu anhu veli da je vidio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako leži na leđima u mesdžidu prebacivši nogu preko noge. Džabir ibn Semure radijallahu anhu pripovijeda: Kada bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme klanjao sabah namaz, sjeo bi na svom mjestu prekrštenih, to jest podvijenih nogu, sve dok sunce ne bi obasjalo. Od Ibn Omera radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Vidio sam Resulullaha sallallahu alejhi ve selleme u dvorištu Kabe kako sjedi s ovako obavijenim rukama. Zatim je to praktično pokazao sjedajući sa stegnima priljubljenim uz prsa, a rukama obavijenim oko nogu.